Ulaskom u Europu Split je ostvario svoje ambicije u prvoj prvoligaškoj sezoni. Gosti su došli puni samopouzdanja nakon pobjede nad Hajdukom u prošlom kolu. Krenuli su bez kalkulacija, no to je otvorilo prostor za napadače Splita. U 17. minuti Serdar Rušić prolazi, no obrana Dragovoljca je na mjestu. Nedugo zatim Rašić dobro ubacuje, ali nitko od domaćih igrača ne prati akciju. U 33. glavom pokušava Grgić. Bučan je u dobroj prilici, no loše puca. Kad ne ide iz igre, Split pokušava iz prekida. U sudačkoj nadoknadi Šimić odlično prima loptu, no gosti blokiraju Golubovićev udarac. U poluvremenu Split je gledateljima darivao šalove, a u drugom dijelu i bolju igru. Odmah na početku u prilici je Pehar. U 55. pokušava i Bučan, a nakon njega i Vitajić. Isti igrač je u prilici u 57. minuti. Split stvara prilike, no gola nema. Marčić prvo odlično upošljava Bučana, a onda i sam pokušava. Na drugoj strani Mario Rašić dobro puca glavom, no Vuković je na mjestu. U 72. iz prekida pokušava Obilinović. I onda brza akcija Splita. Vitajić gura loptu u prostor za mladog Antu Ercega, koji matira Vidakovića i crveni vode 1:0. Do kraja pokušava još Obilinović. Split je nastavio pobjednički niz na Parku mladeži, a gosti su pokazali da su unatoč porazu dobra momčad. Pošto smo znali da smo osvojili tu treću poziciju za Europu, ti nas igrači malo došli na svoje i mi smo očekivali ovakvu jednu tešku utakmicu, jer Dragovoljac je poslije nas, mislim da je najbolje odigrao u ovom drugom dijelu. Vidi se da je izuzetno teško, imali smo više prilika, naša upornost se isplatila i mislim da smo zasluženo pobijedili. Prvo bih htio čestitati Splitu na ulasku u Europu, jer mislim da su ti momci i klub i trener zaslužili. Tokom cijele godine su bili zbilja, po meni čak i što se tiče nogometa, možda prva ekipa u ligi i mislim da svojim momcima na kraju mogu i čestitati jer smo pružili zbilja dosta dobar otpor jednoj ozbiljnoj momčadi.